U uslovima svjetske pandemije koronavirusa takmičili su se i pripremali sportisti u opštini Šid uz prekid koji je bio u vrijeme trajanja vanrednog stanja. Zbog toga su bili suočeni sa novim uslovima, ali i izostankom publike. Kako su se uklopili u ovakvim uslovima, pitali smo Miloša Miloševića, člana opštinskog veća Šid, a koji je i sam sportista rukometaš. Godina je iza nas pogođena ovim virusom. COVID-19 je izuzetno teško za sve sportiste, pre svega zbog smanjenog broja treninga i nema kontinuiteta koji nije postojao, ali su se mnoga sportska takmičenja održala, stvarno je onako i država Srbija i svi sportski savezi su radili na tome da se sva sportska takmičenja ili većina sportskih aktivnosti održi u što većem broju. To vidimo po ovim individualnim sportovima koji su sva svoja republička i ova pokrajinska takmičenja završili i ostvarili te neke zapažene rezultate. Mi ove godine imamo novu kategorizaciju sporta, imamo novi konkurs, novo, kako smo ih slagali, prijave tako u svakoj svojoj kategoriji, tako smo određivali prioritete sportova, ali svaki sportista je bio evidentiran i svaki sportista je nagrađen. Stvarno su najbolji bili jedni od jednakih, jer su stvarno mnogi naši sportisti postigli vrhunske rezultate, kako u ekipnom, tako i individualnom sportu. Potvrda za ostvarene rezultate došla je za najbolje na proteklom 36. izboru sportista i ekipa u organizaciji Sportskog saveza opštine Šid.